Skup pod nazivom Da se čuje i naš glas počeo je simbolično u 5 do 12. Sindikalna organizacija Razvojne banke traži da se reši status zaposlenih. Protestni skup počeo je ispred sedišta Razvojne banke u Novom Sadu i kretaće se prema vladi Vojvodine. Podsjetimo, vlada Republike Srbije i vlada autonomne pokrajine Vojvodine potpisale su 6. decembra sporazum da status Razvojne banke Vojvodine bude rešen po modelu prenosa imovine i obaveza na neku drugu banku, odnosno Razvojni fond autonomne pokrajine Vojvodine. Sindikat traži da radnici ostanu zaposleni bez obzira kome banka bude pripala. Pa mi smo organizovali ovaj protest pod nazivom Da se i naš glas čuje u cilju da zaštitimo prava, što veća prava da dobijemo za zaposlene u Razvojnoj banci Vojvodine, s obzirom da nemamo uvid u sporazum koji je potpisala vlada Republike Srbije i vlada autonomne pokrajine Vojvodine, niti znamo da li sadržina tog sporazuma sadrži bilo kakve informacije o radnopravnom statusu zaposlenih. U Razvojnom fondu koji bude osnovan, 78% vlasništva imaće pokrajina, a 22% Republika. Inače, sporazumom između vlade Srbije i vlade Vojvodine predviđen je prenos aktive i pasive na onu banku koja ponudi najbolje uslove za prenos. Reč je o blizu 110 miliona evra osiguranih depozita i blizu 100 miliona evra neosiguranih depozita, odnosno oko 80.000 deponenata.